Naši učenici učestvuju trenutno su opštinska takmičenja. Iz prošlog vikenda je naša učenica osvojila Isidora Vukadinović prvo mesto na opštinskom takmičenju iz istorije. Pre toga smo imali na književnoj olimpijadi zapaženo učešće. Predstoje nam republičko takmičenje iz hemije koje je krajem maja, a u maju mesecu se pripremamo za obeležavanje jednog jubileja, to je 25 godina postojanja i rada ove škole. Biće prilike da razgovaramo i o toj godišnjici postojanja i rada škole. Da li su sada neke pripreme u toku, hoće li biti prigodne svečanosti i ko će učestvovati u tom programu obeležavanja? Pripremamo program obeležavanja, u toku su pripremne radnje, pravimo neki promo film o školi, tako da na jedan skroman način obeležimo 25 godina rada srednje stručne škole, odnosno u početku je bila građevinsko-tehnološka škola, sada je srednja stručna škola. Škola je samo menjala ime, ali su zidovi isti, kadar je, da kažemo, možda se vremenom menjao. Kako su vaše osjećanje? Vi ste, pretpostavljamo, od početka pa rada tako, škole? Pa tako, od 95. godine. Znači, od 95. godine? Od 95. godine sam kao nastavnik u ovoj školi. Pa jeste se dosta toga promenilo, mislim, zgrada jeste ta, ali je dosta škola i osavremenjena nastavnim sredstvima, učilima. Trudimo se da pratimo najnovija dostignuća u svim sferama. Kadar je dosta promenjen u odnosu na neke početke osnivanja škole, tako da se i mi kao škola menjamo.